Većina informacija u Moskvu stiže od ruskih vojnih blogera koji su u Kurskoj oblasti. Prema njihovim navodima, ukrajinske snage su uništile treći most na istoj rijeci u toj oblasti. Ukrajinska ofanziva je od četvrtka fokusirana na rušenje mostova na rijeci Sejm, ključnoj vezi između ruskih i ukrajinskih pograničnih oblasti. Ruske snage se sada moraju oslanjati na pontonske mostove za opskrbu i evakuaciju preostalih civila u područjima zahvaćenim borbama. Iz Ministarstva odbrane Rusije dobijamo oskudne informacije o tome koje su teritorije uspjeli vratiti od ukrajinskih snaga. Umjesto toga objavljuju nove informacije o ratu u Ukrajini, tačnije u regiji Donbas i područjima u kojima napreduju. Jasno je da je situacija napeta. Prema riječima guvernera Kurske oblasti, 1700 civila evakuisano je u protekla 24 sata, ukupno 130.000 od 6. augusta, kada su Ukrajinci upali na ruski teritorij. Ovo je prvi put da je Rusija doživjela da se strani vojnici nađu na njenom tlu u više od 80 godina, zbog čega je sve ovo veoma značajno. Ruski predsjednik Vladimir Putin završava dvodnevnu posjetu Azerbejdžanu. Čuli smo izjave više zvaničnika koji ga prate, među njima onu ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova. On je za upad okrivio SAD, riječima da Kijev ne bi to učinio bez prethodne dozvole Vašingtona. To vam govori kakvo je mišljenje zvaničnika Kremlja. Ovo je značajan trenutak za Moskvu, ali službene informacije Ministarstva odbrane o dešavanjima na terenu veoma su ograničene kad je riječ o ruskoj operaciji u Kurskoj oblasti.